najavljuju reakcije na informaciju o povećanju cijena gasa za privredna društva od čak skoro 30%. Odluka stupa na snagu od 1. maja. Ekonomisti poručuju da će doći do lančanog poskupljenja proizvoda. Privrednici da je ovo još jedan udar na njihovo poslovanje, a zabrinuti su i građani. Povećanje cijena prirodnog gasa tema je večerašnjeg Dnevnika 3. Gosti su Jasmin Salkić, direktor BH Gasa, i Adnan Smailbegović, predsjednik Udruženja poslodavaca Federacije. Dobro vam večer i dobrodošli u naš program. Dobro večer. Gospodine Salkiću, vijest koja je zaista šokirala građane BiH, iako ste vi u više navrata upozoravali da do toga može doći, cijena plina, dakle, od 1. maja veća je za skoro 30%. Ni manje ni više. Zašto toliko povećanje? Pa isključivo, znači, rast ove cijene je zasnovano na kretanju ruske cijene koja je zadnje dvije godine narasla preko 100%. Zatim na to dodajete troškove transporta kroz Mađarsku, transport kroz Srbiju i imate transport kroz Republiku Srpsku i dobijete onda cijenu. Zbir ovih cijena koji sam ja sad naveo čini gotovo 97 ukupno od same cijene. Ono što smo mi govorili u prethodnim i prošle godine o tome upozoravali stalno javnost da su stalno rasli troškovi u Republici Srpskoj i u Srbiji. U Srbiji je preko 8 dolara naraslo po kubiku, znači transport gasa, plus u Republici Srpskoj su narasli troškovi kroz transport i jednostavno to sve završava na cijenu ovoga. Znači jedini osnovni razlog je rasti ruske cijene i plus ova cijena, što smo rekli, transporta. Gospodin Smailbegović, konstantno se govori o rasterećenju privrede, a samo u posljednjih mjesec dana donesene su tri odluke kojima se poslodavcima nameću dodatna opterećenja, od kojih je najava o poskupljenju prirodnog gasa od 29,29% najsnažniji finansijski udar na privredu u Federaciji. Pa vidite, ovo je prva majska čestitka našeg ministra, naše vlade za privredu i za građane Federacije Bosne i Hercegovine. Dakle, ovo je došlo u jednom trenutku. Vjerovatno se, ja imam osjećaj da se namjerno čekalo da prođe sezona grijanja kako bi se smanjio pritisak građanstva, jer ovo je de facto sad sve do grijanje sezone isključivi pritisak na privredu. Da. Međutim, treba da znamo da i Klas i Sprint koji peku hljeb za građane Sarajeva peku ovim plinom koji je poskupio 30%. Tako da vrlo vjerovatno možemo očekivati poskupljenje da ne govorim o ostalim proizvodima i uslugama i tako dalje. Dakle, ovo što gospodin Salkić govori, on je vjerovatno jednim dijelom u pravu. Dakle, to su fakti. Dakle, činjenica je ostalo. Međutim, ovdje ovo pokazuje jedan kompletan nedostatak strategije, vizije i kako da se... Dakle, ovdje je problem od dobima, problem od nekih potencijalnih subvencija, kako to sve ishendlat. Pustilo se jednostavno javnim preduzećima da oni formiraju cijene manje i više slobodno, kako da se... Dakle, ja mislim da tu ima jako puno načina kako da se to ublaži, kako da se to... Ja ću navesti primjer. Dakle, na ovu cijenu gasa, BH gasa koji je takva kakva jest, ona je danas još uvijek 480 i nešto maraka, ide na 620, čini mi se, je li tako? 640. Dakle, sad na ovo idu marže Sarajevo gasa, odnosno Visokog gasa, ili ne znam, ima još neki distributeri. Dakle, i one iznos je sljedeći. Dakle, za građanstvo 80 maraka za 1000 kubika, za toplane čini mi se 90, a za privredu 260. Sad treba da neko objasni, dakle, zašto neko ko troši u stanu plin i potroši 100 maraka mjesečno plaća u razliku 80, a neki industrijski potrošač koji potroši 100.000 maraka plina plaća 260. Dakle, to su stvari koje da ne govorimo o unutrašnjim rezervama ovih preduzeća. Dakle, o prosječnim platama, o broju uposlenih, dakle, o rezervama koje unutra postoje, koje sam siguran da su značajne. Da, ali vi se upravo kada kažete, dakle, poskupljenju u trenutku građani neće osjetiti jer je grijna sezona zvanično završena. I možda je to velikodušno od vlade Federacije i vjerojatno kad vi njih više ne bude, ide novi sastav, to će biti u oktobru, šta onda cijene grijanja će svakako biti veće. A gospodine Salkiću, jednu samo stvar, vrlo je bitno da se ovdje spomene, vrlo se brzo zaboravlja šta se desilo. Do 2015. godine BH gas je snabdjevao cijelu Bosnu i Hercegovinu. Šta to znači? Ko poznaje gas, to znači zakup kapaciteta koja je BH gas zakupljivo za cijelu državu. I poenta jeste što više imate potrošenih kapaciteta, možete razgovarati o povoljnim cijenama. U 15. godini, za vrijeme prošle vlade SDP-a, smo mi otjerani iz Republike Srpske. Tadašnja uprava BH gasa
i tadašnja vlada nije reagovala. Mi smo izgubili velike potrošače u Republici Srpskoj, to u ovom slučaju govorimo aluminiju. To su svi kapaciteti koji su ostali danas na federaciji. Zato stalno govorimo od prošle godine, svi transportni troškovi koji su došli sada u Republiku Srpskoj vrše se pritisci na federaciju, odnosno na BH Gas. Kao što primijetite da u najvećem dijelu ja izlazim, istupam u javnosti, branim ne samo kao cijenu. U ovom slučaju BH Gas radi zbog državnog zakona odbrad ventila u ovoj državi. Zato je pokrenuta novi pravac, mi je zovemo južna interkonekcija, u svu podršku američke ambasade, Evropske komisije i drugi. Taj pravac je toliko neophodan upravo da bi se rasteretilo i dovela ta sigurnost nadbijevanja ove države i mogućnost i drugih gasova da se smanji utjecaj ruskog gasa u Bosni i Hercegovini. Zašto to govorim? Mi znamo da je gas došao u Bosnu i Hercegovini, odnosno u bivšu Jugoslaviju, od radi Sarajeva. I zove se zaštita životne okoline, taj projekat je doveden radi Sarajeva. Danas se na istoj toj cijevi mnoge drugi kompanije unutar Republike Srpske, da kažem tako, bodu se i narušavaju čitav taj sistem ovo gdje se formiraju cijene. To je, znači, gas nije priča samo o cijeni, to je jedna cjelokupna slika, vidite da se međunarodna kretanje u cijelom svijetu dešava trenutno oko gasa. Jasno, situacija jeste kompleksna. Kada je posljednji put obarana cijena gasa? Čini mi se da su bila 4 puta, je li tako? Vi ste ovo danas, Kanzarevo, pohvalili ste se ili požalili da niko nije komentarisao kada je BH Gas 4 puta obarao cijenu. Pa vidite, mi kad smo došli, mi smo stvarno napravili jednu analizu, zatekli smo jedno haotično stanje u BH Gasu i 4 puta smo oborili cijenu. Ova cijena od 495 maraka stoji od augusta 2017. godine. Znači, prije toga se išlo, najveća cijena je bila upravo za vrijeme vladavine premijera Nikšića 820 maraka. Pa se obralo na 754, onda smo mi oborili na 550, pa na 495 je oborena cijena dole. Time smo imali strategiju i uspjeli smo tu radimo da stabilizujemo kompletnu mrežu gasnu u federaciji. To se podrazumijevalo Sarajevo gas, toplane, upravo da BH Gas mogu da nastavi izgradnju novih projekata, tužne interkonekcije i borbe za državni zakon. Ovdje se radi o jednoj borbi, ja mogu razumijeti što poslodavci govore o privredi, ali BH Gas u momentu radi u borbu jednostavno za ventil državu, ko će to preuzeti? Jel vidjeli ste, prije, mislim, nepunih par 20 dana, Srbija Gas je zvanično ušla sa gas prometom svoju firmu, prvi 20 km državi, preuzma Bijeljinski gore pravac koji treba da se gradi. Da. Svi će, pazite, to je vrlo bitno, sutra može opet utjecati da se povećava troškovi, vrši pritisak na federaciju. Ali, gospodine Salkiću, simptomatičan je i ovaj trenutak koji mnogi zamjeraju. Zašto tada, kada ste predlagali da cijena gasa bude povećana za 15%, to vlada nije prihvatila, a sad jeste skoro 30%. Drugim riječima, izašli su vam ovaj put u susret. Evo, uskoro će, ako ostane ovako, socijalni bunt vjerovatno prepustiti nekom drugom sastavu vlade. Pa vidite, pitanje zašto je odbijeno 15%, to je u aprilu prošle godine predloženo. Tu morate pitati resornog ministra. Ali sigurno vam je nekako obrazloženo. Mislim, obratit ćemo se mi na tim adresama. Evo, ja moram reći da novinari najviše problema imaju da stupe u komunikaciju upravo s tim resornim ministrom. To morate pitati resornog ministra i nadzorni odbor. Ali kako je vama obrazloženo? Jednostavno su ona obori tu odluku i mi smo morali rastati po ovoj cijeni. Nema tu obrazlaganja puno. I onda mi smo upozorili da će rast ruska cijena i da raste, ali mi da stalno dostavljamo svoje izvještaje prema vladi, federaciji, odnosno resornom ministarstvu. Obavještavali smo da će rast ruska cijena. To se isto i nova vlada kantona kada je formirana. Premijer kantona je bio kod nas u BH Gasu. Upoznali smo ga kako se formira cijena, transparentno pokazali. I ono što je bitno u BH Gasu, vi ne možete sakriti rusku fakturu iz Mađarske i Srbije. Zna se koliko su na njima piše, kolika je cijena. Sve te fakture kad se saberu čine tu cijenu. Gospodine Smailbegović, evo, bez namjere da ovo izmještamo na politički teren, mada je teško u Bosni i Hercegovini, uglavnom sve je vezano za sferu politike. Ima li ovdje, konkretno u ovom slučaju, dakle, povećanje cijene prirodnog gasa, ima li politike kao da sadašnja vlada nekoj narednoj želi nametnuti to breme? Ma vidite, ja bih ovdje izbjegao te neke insinuacije, ali očito ja sam rekao malo prije, trenutak nije slučajno, izabran. Dakle, ja bih rekao da je ovdje nedostatak neke strategije i vizije kako ovo sve. Dakle, vidite, prirodni gas je jedan od najpogodnijih energenata za grijanje, za industriju, sve ostalo. I po cijeni, po transportu, po ekologiji. Dakle, to je rješenje za Sarajevo, rješenje za Kotlinu, ovu bosansku dole, do Zenice, Visoko Kakanj i tako dalje. Dakle, to je izlaz.
I mi moramo ovdje raditi na obimu, dakle, da se ovo što je gospodin Salkić rekao, da se popune kapaciteti i da time se spusti cijena, da se stimulira industrija da troši što više gasa. Ovim se destimulira. Mi već razmišljamo kako da nađemo alternativna rješenja. Umjesto, posebno u ljetnim mjesecima, kad građanstva i kad grijanje je sve manje, dakle, jednostavno jedan nedostatak opće strategije, nažalost. Pa vidite, ovdje se treba dodati, ovdje je vrlo bitno, strategija je izuzetno bitna u gasnoj priči. To cijeli svijet na tome radi. Ti kapaciteti su izuzetno neophodni. Zato mi na ovom državnom zakonu koji se spominju, upravo pregovaram sa kolegama iz Republike Srpske, da se transport stavi na nivo države, da bi se napravili novi pravci čak gore prema Brodu Zenica, da se popuni Banja Luka Doboj, da dobijete kapacitete još jedno 200-300 miliona kubika i otvaranjem drugih pravaca i drugi ulaz za gasova. Da ćete upravo ovo što ste vi sad rekli, doći mogućnost da više trgovaca se pojavi sa različitim gasom, da ne bude sve ruski gas. Dakle, jedan podatak, evo ispravit će me Salkić ako griješim, Republika Hrvatska, koja je negdje otprilike duplo veća od Bosne i Hercegovine, po broju stanovnika i po industriji možda, 10 puta više troši gasa od Bosne i Hercegovine. Dakle, to je frapantno. Dakle, mi smo ovdje minorni, mi jednostavno, i zato nam naravno sve skupa ovo između ostalog ide prema gore. Gospodine Salkiću, dakle, vi kažete da bi konkurentnost obarala cijenu gasa, je li tako? Ali mene zanima, faktički rješenje bi bio zakon o gasu na državnom nivou. Šta je sa RS-om? Ona ima zakon koji, ako se ne varam, ste kazali da je naddržavni. Pa ne, vidite, energetska zajednica, znači vi morate usvojiti zakon prema trećem energetskom paketu. Treći energetski paket je zasnovan na tome da nacionalni regulator kontroliše tržište gasa. I to je isključivo borba vlade, federacije, resornog ministarstva i BH gasa u tome da se taj princip uzme i sutra bi se mogao zakon donijeti. Međutim, kolege iz Republike Srpske to ne žele da ni da čuju. Jasno, i tu nastaje problem. Oni su donijeli zakon na nivou entiteta koji je preuzeo ingerencije države. I sada imate jednu slobodu u Trebinju, upravo troškovi kroz Republiku Srpsku koji se odobravaju neopravdano na tom pravcu. Vi imate pravac 40 km između Zvornika i Kladnje gdje je prijavljena stanca za federaciju. Nijednog potrošača nemate na tom dijelu Republike Srpske. Na jednog na tih 40 km. A u prošloj godini, odnosno 2017. godini, su tražile enormna povećanja i jedva smo se izborili da to bude manji dio. Ako se sjeća, ta sam imao i pritisak od ministra da pustim čak i veće cijene. Tu je bila borba kod toga, jer jednostavno oni su preuzeli ingerencije države i imaju taj jedan ulaz u Bosnu i Hercegovini i koriste taj trenutno položaj koji se nalazi. Ono što mene zabrinjava je da je Srbija gas ušla u infrastrukturu Bosne i Hercegovine. To je jedinstven slučaj da vam druga država transportna ulazi u drugu državu, u infrastrukturu. Ja pričam ovdje o mrežarni, sutra je zakon o gasu gdje bi trebalo nešto kao elektroprenos da postoji transportna kompanija. To bi bilo rješenje za svi u nas, jer bi se moglo onda kontrolisati. Ja moram reći da sigurno kažem da možete doći u BH gas. Ne radimo mi cijenu onako. Cijena ima svoj zbir, svoju fakturu na osnovu čega se dolazi do ove cijene. Jasno, ali ona je sada konačna, je li tako, kada govorimo o ovom povećanju od 30%? Naravno da je konačna, to nema, to vlada federacije donijela. Da. Pazite, mi kako bi se to moglo kretati u nekom narednom periodu, evo recimo do septembra, oktobra? Mi smo se nadali da će, s obzirom kako sam rekao, ugovor dugoročnom koji Energoinvest nosi s nama zajedno prema Gazpromu, u formi koja se formi na kretanju nafte i naftnih derivata, odnosno u zadnji prosjeku 9 mjeseci, nadali smo se da će nafta pasti. Međutim, nafta u momentu je otišla opet na oko 70 dolara. Pa se to je promjenjivo. U onom momentu, pred kraj godine, je bila ovako negdje oko decembra, pritkom 53 dolara. U nada se zadržati nekih 60 dolara, kod toga možda se moglo razmišljati da se ponova obara cijena za iduću grijanu sezonu. Opet zavisi od toga kako će se kretati nafta i naftni derivati. Dokaz da ćemo mi obarati, kad bi se mogli oboriti, je ovo što smo se pitali na početku emisije, ovo 4 puta kad smo imali. Čini smo imali mogućnost, stalno smo obarali cijenu, upravo vraćajući ovo što smo rekli, da gas je sigurno, ili ga je Evropa proglasila kao tranzitnim gorivom do 2035. godine. Gospodine Smailbegoviću, šta sada u ovom trenutku očekuju privrednici, ko je na potezu prema vašem mišljenju i očekujete li da će do septembra, oktobra možda i biti niže cijene? Vidite, ovo je odluka donešena, dakle mi sad ovo ne možemo mi smo imali obećanja da ona neće biti baš tako, da će se to napraviti neki dogovor, međutim pa sjećate se kad je govorio o povećanju 3-5%, međutim odjednom je dobro, bio je velikodušan sa 30 i nešto, bio je zahtjev na 29 je spustio, tako da to je baš onako
Mi ćemo ovdje tražiti, dakle, revidiranje ove odluke, eventualno povlačenje i smanjenje, i tražit ćemo također od ovih distributivnih kompanija da se prispitaju njihove odluke o cijenama njihovih njihovih maržama na cijene gasa. Dakle, to je ingerencija, koliko ja znam, vlade i kantona Sarajevo. Ja samo želim ovdje reći, cijena koja je data od BH gasa je da se održi poslovnost BH gasa malte ne na pozitivnoj nuli. Vidite, ovo što je, samo što je gospodin Smerbegović rekao, kantonalna vlada, odnosno i visoko gas, on će morati preispitati kako da donose marže prema svojoj industriji ili prema potrošačima o tome. BH gas o tome nema ništa. Uvaženi sagovornici, hvala vam što ste govorili za Dnevnik 3 Federalne televizije. Hvala lijepo. Hvala vama.